Cilj organizacije Crvenog krsta Pirot je afirmacija humanitarnih vrednosti. Posebna pažnja usmerena je ka aktivnostima na smanjenju siromaštva, jačanju snage donatorstva na lokalnom nivou, saradnji sa lokalnom samoupravom, javnim ustanovama i humanitarnim organizacijama. Crveni krst Pirot ima najmasovniju podršku volontera. Uvijek imamo nove volontere i svakog trenutka ko želi da bude volonter Crvenog krsta može da se prijavi i da dođe u naše prostorije. Taj broj se tokom koronavirusa, tokom vanrednog stanja i povećao. Stvarno su se javljali dosta ljudi koji su nam pomagali na terenu, koji su vozili hranu, distribuirali pakete, tako da taj broj je promenljiv. Imamo volontere od onih najmlađih sa 7 godina pa do onih starijih koji su nam podjednako važni i bitni, ali taj broj se uvek kreće oko 70, 80 pa do 100. Crveni krst Pirot sarađuje sa brojnim organizacijama koje su tokom prošle godine obezbedile pakete pomoći za najugroženije. Korisnicima koji su na spisku Crvenog krsta Pirot podeljeni su paketi koje su obezbedili HELP, GIZ, UNHCR i UNICEF. Također, projekat sa GIZ-om, imali smo 500 paketa hrane i 500 paketa higijene. Ove godine prvi put smo imali projekat sa UNICEF-om. Crveni krst Srbije i UNICEF su imali projekat u vidu novčane pomoći. Do sada je to bila uvijek pomoć u vidu paketa, a sada smo imali novčanu pomoć. Bili smo svakodnevno na terenu, mapirali korisnike i projekat, mogu da kažem, uspešno je završen. Mi imamo 62 korisnika koji su dobili novčanu pomoć. Narodna kuhinja Pirot, koja ima oko 600 korisnika, radit će i tokom letnjih meseci na dva punkta u gradu. Crveni krst Pirot u saradnji sa Centrom za transfuziju krvi iz Niša svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi. Piroćanci se redovno i u velikom broju odazivaju ovoj akciji, o čemu svedoči i nagrada koju Pirot treću godinu za redom dobija. Reč je o nagradi za najhumaniji grad.